U prostorijama Kola srpskih sestara pripremljen je ručak za goste. Članica ovog udruženja Zora Došen istakla je da im je veliko zadovoljstvo što su baš oni ugostili djecu sa Kosova i Metohije. Već smo 2-3 godine to organizovali. Tu je dječicu, baš kad su došli, dobro došli su oni i mi. Danas pripremamo ručak, nakon skroma. Snežana Knežević, volonter u udruženju Podržime iz Kosovske Mitrovice, zahvalila je svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta. Ovim putem želim da se zahvalim svim institucijama i pojedincima koji su učestvovali u organizaciji ovog projekta koji je omogućio našoj djeci boravak u Prijedoru 5 dana i svim onima koji su nas primili obe ručke otvorenog srca. Želimo da prenesemo svu ljubav svih ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. Grad Prijedor je već 5 godina dio projekta Spojimo djecu Kosova i Metohije i Republike Srpske, kojeg organizuje humanitarno udruženje Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji Republike Srpske.